Nakon je cijena maza Abdurrahman Efendije Kujević već tradicionalno održava predavanja u Arab džami. Na predavanju prošle noći govorio je o Ajši radijalahu anhu, o njenom životu koji je provela uz poslanika alejhi selam, o njenoj posvećenosti, odanosti koju je darovala poslaniku salallahu alejhi ve selem. Milenica Allahovog subhanahu wa ta'ala milenika, Ajša radijallahu ta'ala anha, koju je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala očistio i posvjedočio joj čistoću, čednost i poštenje sa sedmoga neba i objavio ajete u kojima on subhanahu wa ta'ala govori o njenoj čednosti i o njenoj čestitosti. To je žena koja je podučavala ulemu, velikane i učenjake. To je žena koja je također bila uzorita i u pjesništvu, pa su od nje učili veliki i veliki pjesnici, a i također retoričari. To je žena koja je podučavala fekihe, šarijatske pravnike, kao što je Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu, Uthman ibn Affan i ostali ashabi Resulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. To je najučenija žena u umetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam općenito. Dakle, nije se rodila, niti će se roditi učenija žena među muslimanima od kćerke Ebu Bekra radijallahu ta'ala anha, žene Resulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Ashabi Resulullaha se nisu stidjeli da uče i da uzimaju znanje od Ajše radijallahu ta'ala anha, iako je ona bila žena. O ljubavi koju je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem gajio prema Ajši radijallahu anhu, Efendije Kujović kaže da su i ashabi imali veliko poštovanje prema njoj upravo zbog toga što je poslanik alejhi selam bio srećan uz nju. U predavanju je istakao i objavu od Allaha dželešanuhu nakon potvore o njenoj časti, gdje je uzvišeni obelodanio istinu u kojoj je zaštitio Ajšu radijallahu anhu. Efendije Kujović je ovim predavanjem i primjerom Ajše radijallahu anhu ukazao na ono kako se trebaju današnje i buduće supruge ophoditi prema svom suprugu kako bi ostvarile cilj, odnosno dženet i zadovoljstvo uzvišenog gospodara Allaha dželešanuhu.